koraka, smo se vratiti malo unazad. Naime, vi dobro znate da je vlada kroz rebalans budžeta osigurala sredstva u iznosu od 800.000 konvertibilnih maraka za privredne subjekte iz oblasti saobraćaja. Mi smo 13.8. Vlada je donijela odluku o uslovima, kriterijima i postupku za raspodjelu tih sredstava, te smo nakon provedenog postupka utvrdili konačnu listu i po tom javnom pozivu mi smo podijelili sredstva u iznosu od 600.000 konvertibilnih maraka. Na tom javnom pozivu ukupno smo imali 440 prijava, a 61 prijava nam je bila nepotpuna.